Trošenje miliona maraka bez zakonskog pokrića i dalje prolazi nekažnjeno. Za propuste i malverzacije na koje ukazuju revizori još niko nije odgovarao. Od 2014. godine do danas na adresu Okružnog javnog tužilaštva stiglo je 13 negativnih revizorskih izvještaja. Bez obzira na činjenicu da su milioni potrošeni, a zakoni prekršeni, optužnica nije bilo. 2014. godina, 5 negativnih izvještaja i ni jedan sudski epilog. Klinički centar Republike Srpske, naredba o nesprovođenju istrage. Toplana AD Prijedor, predmet u radu. Opština Ribnik, naredba o nesprovođenju istrage. Opština Šipovo, predmet u radu. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske, naredba o nesprovođenju istrage. 2015. godina, 7 negativnih revizorskih izvještaja i nijedna optužnica. Izvještaji se smjenjuju, ista priča se ponavlja. Fond PIO Republike Srpske, predmet prosljeđen na nadležno postupanje Okružnom javnom tužilaštvu u Bijeljinu. Opština Kostajnica, naredba o nesprovođenju istrage. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske, naredba o nesprovođenju istrage. Ministarstvo zdravlja Republike Srpske, predmet u radu. Javno preduzeće Putevi Republike Srpske, naredba o obustavi istrage. 2016. godina, jedan negativan revizorski izvještaj, predmet u radu. Očito je da na relaciji glavna služba za reviziju tužilaštva Republike Srpske mnogo toga ne štima. Zbog toga su se ranije za istim stolom našli prvi ljudi ovih institucija, ali pomaka nije bilo. Odgovornost se uglavnom prebacuje sa jedne na drugu instituciju. U zemljama, u regionu, na primjer u Srbiji i Crnoj Gori, zakon nalaže da u reviziji javnog sektora revizori podnose krivične prijave tužilaštvu. U Republici Srpskoj to nije predviđeno zakonom, a iz tužilaštva su se često žalili da su za njih revizorski izvještaji preobimni. Da bi se to pojednostavilo, unaprijedila saradnja i ubrzao rad, iz Okružnog javnog tužilaštva za revizore imaju jasan prijedlog. U Zakonu o reviziji javnog sektora Republike Srpske trebalo bi uneti izmjenu prema kojoj bi revizori mogli da podnose krivičnu prijavu tužilaštvu kada otkriju propuste u poslovanju. Smatram da revizori kao vrhunski stručnjaci za financije prilikom analiza mogu vidjeti da li ima osnovane sumnje za podnošenje krivičnih prijava tužilaštvu. S druge strane, revizori kažu da je to nemoguće jer revizija radi po standardima koji se moraju poštovati. Ja znam da je bilo u zadnje vrijeme informacija o određenim postupcima koji su očigledno vezani za revizorske nalaze, ali to je prosto nešto što više izlazi iz našeg domena i što ne bi bilo ozbiljno da komentarišemo mi. Kao što se mi ljutimo kad tužioci komentarišu rad revizora jer ne bi trebali da to rade, tako nije primjereno ni da mi komentarišemo rad. Njihov rad. Kada će i da li će nadležni početi da kažnjavaju finansijski kriminal, niko ne zna. Ali zna se da će do tada građani plaćati i ono što nikako ne bi trebalo.